Dobroveče. Vi pratite Dnevnik na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Đurović, a ovo su najvažnije vesti. Film Šuma trbe Baračkog u našoj produkciji proglašen za najbolju TV emisiju Green Screen Fest. U narednom periodu pojeftinjenje autogasa, najavljuju naftaši. Na trgu Zorana Đinđića u novu godinu sa ribljom čorbom. Na programu drugog međunarodnog festivala ekološkog filma Green Screen Fest u Beogradskom Sava centru, film Šuma trbe Baračkog u produkciji Naše kuće dobio je nagradu za najbolju TV emisiju. Sinoć u Beogradskom Sava centru dodeljena priznanja Green Screen Fest. Na drugom međunarodnom festivalu ekološkog filma prikazana su 64 revijalna i takmičarska filma. U saradnji sa Komitetom Ujedinjenih nacija za šume prikazano je i 14 filmova u okviru programa Šume za ljude, kojem se obeležava ova 2011. godina šume. Na ovom festivalu ekološkog filma predstavila se i naša televizija, filmom Šuma trbe Baračkog, autora Gordane Crvenković. Film se takmičio u kategoriji TV formata i dobio je nagradu za najbolju TV emisiju. Najbolja TV emisija Šuma trbe Baračkog, Gordane Crvenković. Televizija Stara Pazova postoji nepuna tri meseca i osnovna ideja kojom sam se vodila kada sam odlučila da napravimo film i konkurišemo na ovom festivalu je bila da se prosto pozicioniramo, da vidimo šta možemo, tako da sam ulazak u zvaničnu selekciju ovog festivala doživela kao uspeh. Onda možete zamisliti šta nam ova nagrada znači. Hvala svima. Svi pobednički filmovi kategorije kratkog filma, animiranog filma, TV emisije i TV reportaže biće prikazani u svim osnovnim i srednjim školama u Srbiji, na ekološkim smotrama i edukacijama i na svim zainteresovanim televizijama u organizaciji Centra za unapređenje životne sredine. Emisiju na temu Green Screen Fest možete pogledati i na programu Naše televizije u subotu u 18 časova. U 2012. godinu Staropazovčane će uvesti legendarni srpski bend Riblja čorba. Javni doček nove 2012. godine na trgu Zorana Đinđića biće organizovan i ove godine u Staroj Pazovi. Staropazovčane i sve ostale ljubitelje dobrog roka iz okolnih mesta zabavljaće Riblja čorba. Ove godine smo zaista rešili da dovedemo među najboljima najbolje, a to je grupa Riblja čorba koja će imati priliku da 31. decembra uveče uvede Pazovčane i sve one ljubitelje pravog roka koji nikada neće izumreti u 2012. godinu. Na konferenciji za štampu bili su prisutni i članovi ove grupe Bora Đorđević i Miša Aleksić. Uz konstataciju da je Stara Pazova dobar domaćin, najavili su i nekoliko propratnih programa. Prvo, izašao nam je box set u izdanju PGP-a sa 12 CD-a koji nikada nisu do sad bili objavljivani, kao broj 1, a kao broj 2 Bori je izašla knjiga, on će nešto više reći o tome, u izdanju Večernjih novosti koje beleži fantastične tiraže. Prvi tiraž od 20.000 primjeraka je prodat, drugi tiraž od 20.000 se prodaje neverovatnom brzinom i sve to i još mnogo manifestacija propratnih koje će predsjednik reći će biti 31. Riblja čorba ima puno razloga da proslavi taj 31. i da to bude stvarno u jednoj svečanoj, jednoj divnoj atmosferi i da to bude jedan fantastičan koncert i da će sigurno svi uživati 31. To nije ni autobiografija, nije ni zbirka pesama, nije ni zbirka priča, nego je sve i svašta i stvarno je bila najprodavanija knjiga na sajmu, prodata je preko 3000 na sajmu. I ovaj drugi tiraž od 20.000 ide jako dobro. Ja ću iskoristiti ovu priliku da Goranu uručim jedan primjerak ove knjige. Stvarno, aj sad bez lažne skromnosti, imat ćete najbolji doček nove godine. U Srbiji i šire. Specijalno iznenađenje za sve fanove Riblje čorbe, kako reče širom sveta, najavio je i predsjednik opštine, ali za sada je to tajna.
U Srbiji ni vožnja automobilom na gas više nije isplativa. U Evropi je litar tečnog naftnog gasa 1,5 put jeftiniji od benzina, a kod nas tek za trećinu i iznosi 70 dinara. Naftaši najavljuju značajnije pojeftinjenje tog derivata. U narednom periodu možemo očekivati pojeftinjenje tečnog naftnog gasa na benzinskim stanicama od 3, 5 pa čak možda i 7 dinara po litru. I to očekujemo od sljedećeg ponedeljka, rekao je za medije Borislav Tatić iz Udruženja benzinskih stanica Srbije. Opštinske komisije za raspodelu sredstava mladim talentima u oblasti kulture i umetnosti i u oblasti obrazovanja i nauke završile su svoj posao. Za mlade, talentovane i vredne ljude koji su ove godine konkurisali za dodelu sredstava u oblasti kulture i umetnosti, namenjeno je pola miliona dinara. Za mlade talente u oblasti obrazovanja i nauke određeno je milion dinara, rekla je gostujući u Radio Televizije Stara Pazova Milka Simić, rukovodilac odelenja za društvene delatnosti. Komisija imala težak zadatak zato što je pristiglo 28 zahteva kandidata zainteresovanih. Od 27 kandidata će biti nagrađeno. To su naši studenti i postdiplomci. Kriterijumi kojima smo se rukovodili su definisani odlukom o načinu pružanja pomoći u oblasti mladim talentima u oblasti kulture i umetnosti koju je usvojila Skupština opštine na sednici od prošle godine 11. juna 2010. Pravo na konkurisanje imaju naši sugrađani koji imaju prijavu prebivališta na području opštine najmanje 2 godine, studenti koji imaju prosek iznad 9, studenti koji imaju osvojene nagrade na domaćim, republičkim i međunarodnim takmičenjima, znači osvojene prestižne nagrade. Od 28 kandidata, 27 je koji zadovoljavaju uslove su dobit će nagrade. Jedan kandidat ima više od 26 godina, jer odlukom Skupštine opštine pravo konkurisanja imaju kandidati do 26 godina. Samo jedan kandidat je odbijen. Od prijavljenih, znači 28, 27 kandidata je nagrađeno. Ja ću pročitati, to su naši mladi sugrađani, studenti Jovišević Ksenija, Milanović Gordana, Vujaklija Radoš, Petrović Bojan, Dramićanin Andreja i Jančić Bojana. 6 naših sugrađana mladih je dobilo nagradu, najvišu nagradu, to je 40.000 dinara pojedinačno u prvoj kategoriji. U drugoj kategoriji nagrada je 35.000 dinara, Brtka Jan, koji studira na Muzičkom konzervatorijumu u Bratislavi. Treća kategorija 25.000 dinara, takođe jedan student je dobio, Nina Golubović. Zatim, posebno iskazan talenat, znači pohađa muzičku školu Kosta Manojlović, da kažem. Četvrta kategorija, raspoređeno je 20.000 dinara po kandidatu, 4 kandidata su dobila nagradu, Vranić Nataša, Hlavati Tatjana, Beraković Dunja i Aleksandrovski Biljana. Peta kategorija, imamo 2 podnosioca zahteva i pojedinačna nagrada je po 15.000 dinara, Miloš Prodanović i Bukurecki Ivana. Znači, ukupno 7 kategorija ima, tako smo rasporedili prijavljene kandidate. 6. kategorija, nagrada je 10.000 dinara po kandidatu i nagradu će dobiti Havran Boris, Denić Nikolina, Ana Havran, Havran Igor, Jugović Milica. I u 7. kategoriji nagrada je 5.000 dinara po kandidatu, 8 podnosilaca zahteva. I to su Inđić Tamara, Lukin Ivana, Kočijašević Aleksandra, Kočijašević Aleksandar, zatim Kolarov Viktor, Sklabinski Milica, Kočijašević Andrijana i Antić Miona. To su mladi talenti u oblasti, da kažem, muzike. I rekla bih, napomenula bih da studenti prvih, znači 6 nagrađenih sa nagradom od 40.000 dinara, studiraju likovne umetnosti, slikarstvo, fakultet za umetnost dizajn, fakultet dramske umetnosti i fakultet primenjene umetnosti. Meso kunića je veoma zdravo i nutritivno. Porodica Lihtler iz Stare Pazove posjeduje mini farmu kunića, a u narednom periodu očekuju proširenje i zaokruživanje čitavog procesa proizvodnje mesa. Počelo tako držanje za nas. Međutim, to je lepo krenulo, pa smo proširivali svake godine po 1-2 komada, pa smo pravili boksove, pravili smo drugu, tako da smo trenutno na nekom nivou od 11 ženki i sa jednim mužjakom rase nemački šarac. Ženke su ukrštene, znači ima
kalifornijske plave, ima novozelandskih, ima čarca i tako da išli smo na ukrštanje rase da bismo dobili veću otpornost mladih kunića i znači u samom tovu, da se iskoristi, onaj prirodni imunitet rase, da se koristi što manje lekova, znači što manje zaštite da bi se jela ta zdrava hrana. Krenuli smo iz tog razloga što volimo, znači, zdravo da se hranimo i meso kunića je jedno od najzdravijih mesa koje postoji. Ne postoji uopšte masnoće kod njega, tako da svi kažu da je sa nula kolesterola to meso. Pa plan je trenutni, znači za sljedeću godinu da bude napravljen objekat nekih 8 sa 10, znači nekih 80 kvadrata gdje će biti u eksploataciji, znači oko 30 ženki. To bi bilo, znači, negdje proizvodnja godišnje oko 1500 komada godišnje. Znači to je negdje oko do 2 tone mesa, znači godišnje. Cene tovnih prasadi, svinja i junadi bit će uskoro niže za 10%, najavljuju stručnjaci. Poslije dužeg vremena tržište stoke je mirno, a iz najvećih fabrika stočne hrane stižu pojeftinjenja. Prema rečima Vojislava Stankovića iz Privredne komore Srbije, treba očekivati dalji pad cena prasadi i svinja za tov, jer će i cena kukuruza biti stabilna do marta naredne godine. U organizaciji Đačkog parlamenta i vršnjačkog tima u osnovnoj školi Simeona Ranicki u Staroj Pazovi juče je prigodnim programom obeležen Svetski dan tolerancije. Od prošle godine u osnovnoj školi Simeona Ranicki u okviru programa Škola bez nasilja obeležavamo 16. novembar Svetski dan tolerancije. Članovi vršnjačkog tima i učeničkog parlamenta pripremili su prigodan program. Deca su pevala, recitovala, repovala, čitala sastave na engleskom, španskom, nemačkom, slovačkom i srpskom jeziku. Na kraju programa grupa učenika nam se predstavila forum teatrom. Sve ovo organizovano sa ciljem da naučimo da uvažavamo različitosti druge kulture i narode, da ujedinimo naše sličnosti i slavimo naše razlike. Vreme ujutru slab mraz i magla, koja će se u nižim delovima zadržati i prepodne. Tokom dana vedro sa sumaglicom i hladno. Minimalna temperatura -1 stepen, maksimalna dnevna 8 stepeni Celzijusa. Pogledajmo i kako nas vreme očekuje narednih dana. Još jednom na kraju pogledajmo koje su to vesti obeležile današnji dan. Film Šuma Trbe Baračkog u našoj produkciji proglašen za najbolju TV emisiju Green Screen Fest. U narednom periodu pojeftinjenje autogasa, najavljuju naftaši. Na trgu Zorana Đinđića u novu godinu sa ribljom čorbom. Pratili ste Dnevnik na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite uz naš program. Doviđenja!